Bio je to derbi od kojeg smo očekivali neizvjesnost, ali nje nije bilo. Osim početnog vođstva ekipe Feniksa, gošće iz Banovića dominirale su tokom cijele utakmice i pokazale su da su prvi favoriti za osvajanje i odbranu titule prvaka BiH. Domaći sastav Feniksa bez povređenog kapitena Tamare Kapor još će mnogo morati da radi ne bi li nadoknadio nedostatak igrača reprezentativnog kalibra. Sa druge strane, Banović i pojačani igračicom kao što je Antoanette Lašej Thompson dobili su mnogo. Ova tamnoputa igračica u Banovića je stigla iz subotičkog Spartaka i recimo da je u prvenstvu Srbije bila prvi strelac sa 22 poena po utakmici. Dodajmo da su banovičke košarkašice u potpunosti zasluženo došle do uvjerljive pobjede sa 27 poena viška rezultatom 61-80. Banović su ozbiljna ekipa, mi se još uvijek uigravamo bez kapitena Tamare Kapor koja je operisana prije dva dana i ja se nadam da ćemo u narednim utakmicama biti još čvršći u odbrani u napadu i da ćemo pokazivati bolje igre. Ja sam očekivao pobjedu, nisam možda mislio da će ovako biti ubjedljiva, međutim služio nas je šut, njima nedostaje igračica Kapor, ja njoj želim ovom prilikom da uputim pozdrave, da ozdravi što prije i da uspješno se oporavi. Teška je to povreda, žao mi je, ali sport je takav, ona je jaka, dignit će se, vraća se. Čestitke ekipi Feniksa na fer i korektnoj igri i naravno mojim djevojkama čestitke na odličnom obavljenom poslu. Recimo i to da su banjalučki klubovi Orlovi kao domaćini protiv Džampera i Mladi Krajišnik na gostovanju ekipi Igmana ostvarili nove pobjede. Na čelu tabele je došlo do promjene i sada su lideri košarkašice Banovića ispred Orlova, Čelika i Feniksa. Zbog reprezentativnih kvalifikacija za evropsko prvenstvo slijedi pauza u šampionatu BiH što će svakako ugoditi nekim ekipama.